U nastavku o aferama. Nagađanja oko navodnog nezakonitog upada državnih obavještajaca na javni univerzitet u Banjoj Luci i zastrašivanja studentskih lidera ne prestaju. Entitetski predsjednik Milorad Dodik danas je optužio Obavještajno-sigurnosnu agenciju Bosne i Hercegovine da želi uništiti Republiku Srpsku. Sigurnosna agencija i dalje bez komentara. Inspektori Obavještajno-bezbjednosne agencije BiH su nedavno nezakonito upali na javni univerzitet u Banja Luci kako bi studentske lidere nagovarali da organizuju proteste u Republici Srpskoj, uvjerava entitetski predsjednik Milorad Dodik. Takve prljave radnje, napominje, odavno ga ne zanimaju. Nisam čak se potrudio ni da uđem u suštinu o čem se razgovaralo, šta je ko radio. Ali meni je već odavno jasno da su institucije Bosne i Hercegovine uperene protiv Republike Srpske. Pa ne, pri samim time i obaveštajna služba koja je formirana pritiskom međunarodne zajednice. Ne petljam se niti poznajem rad bezbjednostnih agencija, ali ovakav razgovor sa studentom je nedopustiv. Na pitanje kako će zaustaviti nezakonito zastrašivanje studenata bez obzira na povod, ministar prosvjete i potpredsjednik Vlade Republike Srpske ipak nije ponudio konkretan odgovor. Istovremeno, predsjednik Entitetske unije studenata potvrdio je medijske natpise da mu je izvjesni Safet Kurtović, državljanin Srbije nastanjen u Švajcarskoj, nudio novac da povede studentske proteste u Banja Luci. Slična situacija zabilježena je nedavno i u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ja sam rekao da su medijski navodi tačni, ali mi smo toliko svjesni ljudi da znamo šta nam je prioritet, a prioritet nam je Republika Srpska u svakom značenju te riječi. Prema tome, ime, naravno. Naravno. Protesta u Banja Luci ipak će biti 19. marta, tačno u podne, na Trgu Krajine. Organizatori tvrde nisu politički motivisani. Mislim da je to smiješno da demantujem. Ja sam, imam 20 godina, običan sam građanin, iza mene stoje obični građani koji žele da dignu glas i da kažu da u ovom društvu nije sve onako kako treba da bude. Odgovor na pitanje da li su državni obavještajci nezakonito ispitivali banjalučke studente i ako nisu, hoće li ispitati ko je to radio u njihovo ime iz Obavještajno-bezbjednosne agencije, ni danas nismo dobili. Za eventualnu istragu nadležna je Agencija za istrage i zaštitu SIPA i tužilaštvo Bosne i Hercegovine.